Predsjedavajuća Vijeća naroda Republike Srpske Srebrenka Golić na sastanku sa ruskom delegacijom u Sankt Peterburgu zahvalila je Rusiji za podršku pokušajima u dosljednom sprovođenju Dejtonskog mirovnog sporazuma. Osim Golićeve, na sastanku sa ruskom delegacijom, koju je predvodio zamjenik predsjednika Savjeta Federacije Federalne skupštine Konstantin Kosačov, učestvovala je i poslanik u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine Sanja Vulić. Na sastanku je konstatovano da bi saradnja Srpske i Rusije trebala da se nastavi u oblasti kulture, obrazovanja, medicine te drugim oblastima života, saopšteno je iz Vijeća naroda Republike Srpske. Golićeva je rekla da je ruska delegacija upoznata o ekonomskoj i političkoj situaciji u Srpskoj i Bosni i Hercegovini, kao i činjenici da veliki broj zvaničnika i privrednih subjekata trpi američke sankcije. Mnogima su oduzete elementarna ljudska prava, naglasila je Golićeva. Vulićeva je upoznala rusku delegaciju o činjenici da se na nivou Bosne i Hercegovine svakodnevno raspakuje Dejtonski sporazum te da se na sve načine žele umanjiti prava Republike Srpske kroz zajedničke institucije Bosne i Hercegovine. Kosačov je ponovio da Ruska federacija želi poštovanje Dejtonskog sporazuma koji definiše jednaka prava svih konstitutivnih naroda.